Poštovani gledaoci Web televizije Dana, dobar dan. Ovo je emisija Tri pitanja za narodnog poslanika Maksima Vučinića, predsjednika Radničke partije. Dobar dan i dobrodošli u dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Gospodine Vučiniću, evo imamo situaciju da je u posljednje vrijeme došlo do, tako da kažemo, miješanja političkih karata na političkoj sceni Crne Gore i da imamo pokret Evropa Sad koji je zauzeo jedno značajno mjesto. Da li vi mislite da vaša partija kao članica Demokratskog fronta i naravno Demokratski front više nije poželjan partner ili je postao poželjan partner zapadnim partnerima Crne Gore? Jer, podsjetimo, rečeno je tada da za sada Demokratski front nije poželjan partner. Da li je to za sada prešlo u sada je poželjan ili poželjan je malo sutra? Prije svega da kažem da smo mi poželjni našim glasačima, da mi se obraćamo jednom dijelu građana Crne Gore koji nam daju podršku i mi njihove interese zastupamo odlučno i dosljedno. I najvažnije je da smo mi poželjen subjekat na političkoj sceni za prije svega naše glasače, jer tu politiku, sprovodimo iskreno i odlučno. To je sve stvar nekih igara na višem nivou. Što se tiče njihovog stava zapadnih partnera, da li oni nas vide ili ne vide, nekad je priča bila za sada Demokratski front nije njihov partner, ali mi imamo dovoljno snage i očekujemo 30. augustovsku podršku naših birača, znači računamo na nekih 130.000 birača koji će podržati listu Demokratskog fronta. Mi ćemo jednostavno napraviti takav ambijent i takve uslove da li to budu željeli zapadni partneri ili ne, mi ćemo biti nezaobilazan faktor u formiranju buduće vlade u Crnoj Gori. Dosadašnja vlada, iako u njoj nema Demokratskog fronta, konkretno u vladi, imala je vašu snažnu podršku kada je u pitanju borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Vidimo da u posljednje vrijeme ima dosta hapšenja, ima dosta pokrenutih istraga i u svakom slučaju mnogo više je urađeno u posljednje dvije godine nego što je to urađeno u prethodnih 30 godina. Da li postoji opasnost, pošto su izbori zakazani za 11. jun, da dođe do zastoja u toj borbi, da dođe do prekompozicije političke scene i formiranja neke nove vlade koja možda neće ovako jako udariti na hobotnicu kao što je ovo? Pa evo ovaj čitav period od, nažalost, od te vlade Zdravka Krivokapića i od vlade Dritana Abazovića, jedan period interregnuma. Tu nismo imali ni jednu vladu u punom kapacitetu, u smislu da je imala 41 poslanika koji stvarno stoji iza nje. Zdravko Krivokapić je imao šansu da ima podršku 41 poslanika, ali on jednostavno nije želio podršku od koalicije koja ga je dovela na premijersko mjesto i mislio je da može da vlada kao suveren bez parlamenta. Međutim, brzo se pokazalo da taj asinhronizam između parlamentarne većine i ljudi koji su se eto slučajno obreli u vladi ne može da donese rezultat i imali smo to što smo imali. Na kraju smo imali prekrajanje izborne volje građana od strane koalicije URE i SNP-a sa Demokratskom partijom socijalista, gdje su oni dobili manjinsku podršku od Demokratske partije socijalista. Naravno, ni to nije moglo da funkcioniše i sad se pojavljuju ta hapšenja sporadično koja se predstavljaju kao rezultat vlade Dritana Abazovića. Ali ipak stvorila je vlada atmosferu za to. Stvorila je, mislim da je narod stvorio atmosferu za to i uslove rušeći režim 30. augusta. Tako da ono za što ćemo se mi zalagati prije svega je za jednu stabilnu političku vladu koja će biti formirana na osnovu demokratskih principa. I očekujem da ćemo također dobiti jednu
većinu koja je bliska dvotrećinskoj, koja će omogućiti da na osnovu konsenzusa dobijemo jedno nezavisno, nepristrasno pravosuđe koje će suditi samo po pravu i po ustavu u Crnoj Gori. Tako da mislim da ukoliko se budemo držali demokratskih principa, ukoliko izbori budu se desili u jednoj fer i demokratskoj atmosferi, da nas očekuje period stabilnosti. Ali naglašavam, ako se budemo držali principa parlamentarne demokratije, što imamo slučaj u razvijenim zemljama Zapadne Evrope. Evo vidite, na primjer, u Podgorici, eto to moram da kažem, naša koalicija Demokratskog fronta je osvojila nešto manje, 1% od koalicije Pokreta Evrope Sad, i mi smo odmah to isto večer kad se to desilo rekli, po demokratskim pravilima prvoj listi slijedi mjesto gradonačelnika, drugoj listi mjesto predsjednika Skupštine. Tako da, evo vidite, kad se dogovor vrši na osnovu principa da odmah dobijete stabilnu to gradsku vladu i dobijete jedan valjan servis građanima. Također da očekujem to da će nam se desiti nakon idućih izbora, jer jedino poštovanje principa, zakona i ustava je garant stabilne vlasti. Vi ste specifični po jednome, ne vi lično, nego vaša partija. Vi ste radnička partija. U Crnoj Gori u posljednjih 30 godina je bilo sve manje i manje radnika. U posljednje vrijeme država preuzima neke kompanije koje su davno prodate i bile dosta neuspješne, a nadamo se da će to biti dobar potez. Očekujete li da se taj radnički pokret u Crnoj Gori da oživi, da krene bolje, i da li ćete uspjeti da ih pridobijete da budu u budućnosti vaši glasači? Tako, danas, kao što je to za vrijeme režima Demokratske partije socijalista i svih onih vlada koje su uništile ovu zemlju, ako i mi dalje nastavimo da radnike smatramo kao najamnike, onda će to ići do unedogled i u Crnoj Gori će nestati radničke klase. Za moj pojam su radnici svi oni ljudi koji troše energiju, rade i trude se da stvore neku novu vrijednost. Tako da mi imamo i u javnom sektoru, u privatnom sektoru ipak dovoljan broj radnika čija prava interese, mislim, radnička partija iskreno zastupa kao parlamentarna stranka u crnogorskom parlamentu. Tako da u narednom periodu, kad nestanu sve ove podjele koje muče Crnu Goru, da ćemo mi dobiti jedno, mi smo dosta maltene imali predpolitičko društvo, da ćemo dobiti jednu parlamentarnu demokratiju u kojoj će se ljudi opredeljivati za stranke na osnovu programa, gdje će radnici logično biti lijevo, neki poslodavci malo desno u ekonomskom smislu. Imat ćemo jednu pravu demokratiju u praksi. Tako da očekujem i u narodnom periodu za stranku kao što je Radnička partija, koja se prije svega zalaže za državu vladavine prava, jer je to uslov svih uslova, a onda za socijalnu pravdu, da svakako ima mjesta na političkoj sceni u Crnoj Gori i u svakoj državi, što je, vidimo da je u Španiji na vlasti Radnička partija Španije, da trenutno nisu, ali u Velikoj Britaniji postoji kao značajan politički faktor Laboristička stranka, i u svim ovim državama Zapadne Evrope gdje je zavladala socijalna pravda i gdje je radnik uživa ugled u društvu kakav i zaslužuje, da imamo jake sindikalne i političke pokrete lijeve orijentacije. Samo da pravda zavlada i u Crnoj Gori. Tako. Hvala vam što ste bili gost dana. Hvala vama.